14. postaja. Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Nakon trodnevnog počinka u grobu, Isus je uskrsnuo. Od tada je njegov križ putokaz od srca do srca, od obitelji do obitelji, od naroda do naroda, od zemlje do neba. Iz groba Isusova klija i raste nada koja ne vara. I mi znamo da smo na dobrom putu za blaženu vječnost. Molit ćemo i raditi da u našoj domovini Hrvatskoj